Bok mat. Boka. Jao, šta će ovo biti dobro. Vidi kako je lijepi. Brum, brum. I ko je lijepi. Vidim. Šta je ovo? Testa. Tako, jel dobro? A? Ali imam i ja još. Samo malo. Ajde, slaži. Evo. Hvalio, šta sad? Evo. Ajde. Tako, idemo dalje. Tu stavi, tu. Sad malo. Evo. Dosta. Dobro, još slađi. Evo. Opa! Evo. Tu treba nešto. Čekaj. Da napumpam. Dum. Evo. Ja ću morati kroz prozor ovo. Nešto ne štima, čekaj malo. Kako ja. Evo ga, bušimo ruke. Da radiš to? Bušim. Evo. Nemoj me za ruku. Čekaj, dodaj mi. Evo ti cesta. Ajmo. Viši. Na prozoru. Otvori. Evo. Ajde, složi. Tako. Idemo. I to bi bilo to. Dobro je, valjda. Dobro. Evo, ovo ti fali, vidi. O, jesam lud. Evo, sad ćemo. Samo da čekam. Ajde, probam. Možemo. 1, 2, 3. Idemo. Kreni. Vidi kako vozi. Brzo. Da ga ljudi. Kako nam to lijepo ide. Vidi. Dobro smo mi to smislili. Nešto. Oho. Nešto se diže. Vidi ovo. Čekaj, uzet ću ja. Up! Dobro je. Ništa, miči sve to. Evo ga. Tako. Ja sam popravio. Ovo ćemo baciti, višati. Sve urađe mater. Ajde. Torka. Čak da očistimo. Super. Može, idemo. Sad. Ajmo. Brzo. Juri. Bravo, nešto je ovo.
Au, brzo autić. Gdje si nestao? Šta je ovo? Šta mi se desilo? Sve pravo se desilo. Ništa sveto, nićemo. Složi kockicu, idemo na kockicu igrati. Ajde. Samo da ja sad ocrtam. Ajde. Bravo. Idemo. Ajde ti prvi baciš. Evo. To, 6. Tako. Super nam ide, super. Super.